U pucnjavi koja se oko 15 sati desila u zeničkom naselju Babina Rijeka ubijen je Elvin Osmančević. 22-godišnji mladić pogođen je u stomak jednim hicem iz pištolja, a podlegao je u kantonalnoj bolnici Zenica. Policija je uhapsila 37-godišnjeg Jasmina Brigu, koji se sumnjiči da je pucao u mladića. Uviđaj još traje.